Da ti vidim oči, da ti vidim okiće. Vidi sine. Zis. Zis. Ajde mama, dođi, danas tam je divan dan. Ajde. Mama. Ajde, Vaska. Nego što se smeju. Mama. Lapka u rukama da drži lepo, a... Ajde pevamo, slušaj. Danas nam je Divan dan, divan dan, divan dan. Našem Savi rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo i srećan nam bio. Živeo, živeo i srećan nam bio. Bravo! Bravo, bravo. Bravo, sine. Bravo. Ajmo sine dom, ajde. Ajde da ovamo. Ajde, ajde. Smo trebali video da snimamo, snimati deko video, a? Da, Ja da. ne znam ovdje kako. Da. Ajde, duvaj, sine, duvaj. Ajde. Ajde, sine, duvaj. Ajde, ajde. Sine, ajde ovako. Gledaj si biću. Mika, slikaj ga. Ajde, sine, vidi ovako. Gledaj. Ne, Jelena. Duvaj, duvaj. Ode Ajde, me duvaj. da u Andes. 1, 2, 3. Bravo! Stavi u portiku, evo jako. Prija, stavi mu tamo portiku, portik se umazao sam. Ja mu Meda, jadan nastradao. Meda nastradao. Dobro, jedi barem švađu. Daj mu prvo.